sinonim za proizvodnju i instalaciju visokosofisticiranih uređaja za prečišćavanje otpadnih i oborinskih voda i vodovodnih sistema, Regeneracija DOO. Dobar dan, iz sadržaja dnevnika izdvajamo. Ustavni sud Bosne i Hercegovine odlučio Dan državnosti i Dan nezavisnosti u skladu sa Ustavom. Mi svi znamo da su i 1. mart i 25. novembar datumi koji su vezani za sve narode u Bosni i Hercegovini, za sve njene građane. 11. jula u Banja Luci skup. Podrška generalu Ratku Mladiću, stop lažima o Srebrenici. Počelo suđenje Kemalu Čauševiću i ostalim, carinske i porezne utaje, primanje mita. Sutra zajednička sjednica Vijeća ministara i Vlade Hrvatske. Važna politička poruka o odnosima Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Burna rasprava federalnih delegata o zakonu o porezu na dohodak. Stigla je dugo očekivana odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Državni praznici 1. mart kao i Dan nezavisnosti i 25. novembar kao Dan državnosti u skladu su sa Ustavom. Zahtjev 30 zastupnika Narodne skupštine RS-a odbačen je kao neosnovan. Također, Ustavni sud je utvrdio da izmjenama izbornog zakona nije povrijeđen vitalni interes bošnjačkog naroda. Zaključeno je da postupak usvajanja tog zakona treba provesti prema proceduri utvrđenoj Ustavom. Evo i prvih reakcija na odluke Ustavnog suda. Nakon odluke Ustavnog suda može se očekivati nova politička kriza u Bosni i Hercegovini. Naime, u BiH i proslava obilježavanje praznika zavijeno je u političke odore, pa podsjećamo da su zahtjevi Narodne skupštine RS-a za ocjenu ustavnosti 1. marta Dana nezavisnosti kao i 25. novembra Dana državnosti BiH uslijedili nakon presude Ustavnog suda da 9. januar nije Dan RS-a. Mi svi znamo da su i 1. mart i 25. novembar datumi koji su vezani za sve narode u Bosni i Hercegovini, za sve njene građane, da oni podrazumijevaju jednakopravnost, jednakopravnost svih građana i naroda u Bosni i Hercegovini. S druge strane, dovodimo dakle u korelaciju sa jednim praznikom koji je na koji je počelo praktično etničko čišćenje. Praznovanje 1. marta kao i 25. novembra dovedeno je u korelaciju sa 9. januarom, ali kako ističu stručnjaci, to su neuporedive stvari. Inače, igra sa praznicima za pojedine je čačkanje mečke. Sve je počelo otvaranje Pandorine kutije, odnosno apelacije o ustavnosti 9. januara. Ne vidim ja poslije ovih odluka bilo šta dramatično u Bosni i Hercegovini, niti mislim da za to ima posebnih razloga, niti mislim da, da će se nešto u smislu tog haosa koji se najavljuje i događati. Ipak odluka bi mogla biti dramatična. Poslužit će u dnevno političke svrhe kako bi se podigao nacionalni naboj kod građana, posebno u RS-u kako najavljuju vlastodržci tog entiteta, a koji se proglašavaju ekskluzivnim zaštitnicima srpskog naroda. Bilo bi logično da se sud postavi kao što se postavio i prema 9. januaru i da razmatra u istom kontekstu, u istoj ravni, jedan i drugi datum. Još jedan predmet političkog razmimoilaženja danas se našao pred Ustavnim sudom BiH, a riječ je o izbornom zakonu. Apsolutno svi u ovoj zemlji se danas slažu, unatoč tom što je SDA iz početka govorila da to nema nikakve veze, da ne postoji nikakva mogućnost da se implementiraju rezultati izbora koji će naravno biti održani u slučaju da se ne donesu izmjene izbornog zakona. Pa mi smo kao klub Bošnjaka, dakle uključujući svih 5 delegata u Domu naroda, u klubu Bošnjaka, uključujući dakle i gospodina Počića kao predstavnika DF-a i gospodina Radončića kao predstavnika SBB-a, mi smo svi dakle, svi nas 5 jednoglasno potpisali ovu apelaciju prema Ustavnom sudu. Mislimo da, i to smo na neki način kroz ovu apelaciju i iskazali, mislimo da ovo nije put za izmjenu izbornog zakonodavstva, da ova rješenja koja su ponuđena uvode dodatne diskriminacije. Sada slijede reakcije jedne, druge, treće strane. Politički scenarij već poznat. Slijede prijetnje, provokacije, a uglavnom bez realizacije.
Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici donijelo je odluku o proglašenju 11. jula danom žalosti u našoj zemlji. Tog dana obilježava se 22. godišnjica genocida u Srebrenici, a ove godine biće ukopano 70 žrtava najkrvavijeg zločina u Evropi nakon Drugog svjetskog rata. Dan žalosti se obilježava obaveznim isticanjem zastave Bosne i Hercegovine na pola koplja, odnosno jarbola, na zgradama državnih institucija. Medijske kuće kao i organizatori manifestacija dužni su prilagoditi svoje programske sadržaje danu žalosti. Promocija knjige kontraverzne srbijanske novinarke Ljiljane Bulatović pod nazivom Srebrenica laž i podvala srpskom narodu je otkazana. Promocija je trebala biti održana sutra u Srebrenici, 4 dana prije obilježavanja godišnjice genocida u tom gradu. Ipak negiranje najvećeg zločina u modernoj historiji ne jenjava. Tako će 11. jula u Banja Luci biti održan skup podrške Ratku Mladiću. Na godišnjicu genocida u Srebrenici 11. jula u Banja Luci će biti održan skup pod nazivom Podrška generalu Ratku Mladiću, stop lažima o Srebrenici. Skup organizuje udruženje Srpski sabor Zavetnici. Očekuje se da će oko 200 učesnika prošetati kroz centar Banja Luke, a iz policije je potvrđeno da je zahtjev za održavanje skupa odobren. Policijska uprava Banja Luka u skladu sa Zakonom o javnom okupljanju ima prijavljen javni skup u pokretu i u skladu sa svojim kapacitetima omogućit će fizičko, operativno i saobraćajno obezbeđenje. Dozvoljeno je održavanje skupa, znači on će biti održan 11. jula 2017. godine. Ratko Mladić je bio komandant Vojske Republike Srpske. Pod Haškim tribunalom optužen je za najteže ratne zločine, uključujući i genocid. Podsjetimo da je Haški sud presudom utvrdio da je u Srebrenici počinjen genocid, a preživjeli ističu da je negiranje uzaludno jer cijeli svijet zna šta se dogodilo. Ja nemam više potrebe tražiti argument. Argumenti su svi tu i više nije do nas. Dakle, zaista mislim da više nije do nas, da su sada oni drugi koji negiraju ovo sve o čemu pričamo na potezu. Dakle, do njih je i treba i oni da budu dio rješenja i nekakve zajedničke budućnosti. A u Potočare pristižu ljudi iz cijelog svijeta. Tako je krenuo i već tradicionalni maraton Vukovar-Srebrenica. Trči se znači 5 dana u 5 etapa. Prva je znači krećemo danas odavde sa Ovčare, završavamo u Vinkovcima, tamo ćemo noćiti, sutradan krećemo prema Brčkom. U Brčkom ćemo noćiti, onda Brčko ide Janja Zvornik i završavamo 11. u Srebrenici. Koliko se dnevno trči kilometara? Prosjek 46 kilometara. Kao čovjeku mi je to velika čast da to istrčim i da se poklonim tamo tim žrtvama. Veliki ponos jer sam prvi Slovenac što učestvuje u ovoj utrci. Sam sam sudionik Domovinskog rata koji je proživio u ratu velike traume i sve, pogibija suboraca i ostalog, ali ovaj ultramaraton prvenstveno trčimo na nevino stradale žrtve u proteklom ratu, znamo da ih je bilo na svim stranama. U Bosnu i Hercegovinu je stigao i voz mladih iz Turske. Više od 100 osoba obići će kulturne znamenitosti naše zemlje, a pridružit će se i učesnicima Marša mira Sarajevo-Nezug-Srebrenica. Čitanjem optužnice i izlaganjem uvodnih riječi tužilaštva i odbrane u sudu Bosne i Hercegovine počelo suđenje u predmetu Pandora, u kojem je prvooptuženi Kemal Čaušević, bivši direktor uprave za indirektno oporezivanje. U istom predmetu optuženi su Anes Sadiković i Sedinet Karić, a tužilaštvo ih tereti za carinske i porezne utaje te primanje i davanje mita. Čaušević se tereti da je kao direktor uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine davao povlašteni status prilikom uvoza tekstilne robe preduzećima u vlasništvu Sadikovića i Karića u vidu nižih iznosa carina, izbjegavanja detaljnih pregleda i priznavanja netačnih faktura. A na koji način se čini direktna šteta državi BiH na prikupljanju poreza, te je Čaušević Kemal zahtijevao da mu za ove usluge obuznici tekstila u BiH, Sadikovića i Sedinet Karić,
redovno, odnosno na kraju svakog mjeseca, po svakom uvezenom kamionu robe, odnosno tekstila iz Turske, Kine i Mađarske u BiH, plate iznos novca u gotovini od 1.000 konvertibilnih maraka po uvezenom kamionu. Od 2007. do 2011. za protuuslugu Sadiković i Karicu Čauševiću isplatili 1,7 miliona maraka mita, navedeno je u optužnici. Zanimljivo je da je tužilac Čampara tokom istrage tvrdio da je Čaušević oštetio državu za 2 milijarde maraka. Inače, treći optuženi u ovom predmetu, Sedinet Karić, potpisao je sporazum o priznanju krivice sa tužilaštvom, a koji će biti razmatran naredne sedmice. Ukoliko ga sud prihvati, Karić će svjedočiti protiv Čauševića i Sadikovića. Mi smo sa tužilaštvom već dugo bili u pregovorima da ovaj postupak okončamo na način na koji to zakon dozvoljava. Jedan od njih je ovo zaključenje sporazuma. Iznenađeni smo cifrom, odnosno koju je danas iznesena, da su to milijonski nekakve sume koje su oslobodile gospodina Karića. Rezolutno tvrdim da to nije istina, no o tome kako će biti i šta će biti sa sporazumom vidjet ćemo 13. To je nešto što meni kao pravniku nije prihvatljivo, premda je zakonito. Dakle, ako se nagađate sa počiniteljem krivičnog djela da svjedoči, naravno da bi sud trebao sumnjati u sadržaj takvog svjedočenja. Čauševićeva odbrana koju predvodi advokat Crnalić najavila je da će osporiti dokaze i optužbe tužilaštva, ponovo ukazujući da je iznevjeren sporazum koji je potpisan 2014. a kojim je dogovoreno da se ukine mjera zabrane raspolaganja imovinom. Tužilaštvo je najavilo da će u ovom predmetu saslušati 45 svjedoka, 3 vještaka i uložiti 100 materijalnih dokaza. Započete reforme potrebno je nastaviti te iskoristiti pozitivni zamah kako bi naša zemlja u što skorijem roku dobila kandidatski status. Poručeno je ovo nakon sastanka članova Bosansko-Hercegovačkog predsjedništva sa ambasadorima zemalja članica Evropske unije u našoj zemlji. BiH vlasti su pozvane da nastave u okviru svojih ustavnih nadležnosti vođenje aktivnosti u procesu evropskih integracija, prije svega na provedbi reformi i u održavanju političke stabilnosti. A sutra će u Sarajevu biti održana zajednička sjednica Vijeća ministara BiH i Vlade Republike Hrvatske. Premijer te zemlje Andrej Plenković stigao je u našu zemlju i održao sastanak sa predsjedavajućim Zvizdićem. Istaknuto je da se radi o važnom događaju za dvije zemlje, a sigurno je da će se najviše vremena posvetiti izgradnji Pelješkog mosta. Izjava za medije nije bilo. A evo šta je Plenković poručio uoči dolaska u Sarajevo. Dakle, druga sjednica Vlade Republike Hrvatske i Vijeća ministara Bosne i Hercegovine nakon više od 7 godina bit će održana sutra. Važna politička poruka o odnosima Hrvatske i Bosne i Hercegovine, imati mogućnost nakon ovog referentnog sastanka koji će se održati sutra raditi na unapređenju naših odnosa u svim resorima i svim aspektima suradnje. Mislim da je to jedna jako dobra poruka i vjerujem da dijelite moje mišljenje da je jako dobro da u ovoj fazi organiziramo taj susret u Sarajevu sa našim kolegama iz Bosne i Hercegovine. Sjednica Doma naroda federalnog parlamenta nije vratilo dovoljno delegata za nastavak sjednice. Naime, od 54 delegata koliko ih je trebalo biti u sali, pojavilo se tek 26. Inače, oni su raspravljali o nacrtu zakona o porezu na dohodak. A treba napomenuti da je početak sjednice kasnio skoro 2 sata, te da je ova tačka bila i na prošloj prekinutoj sjednici. Nacrt zakona o porezu na dohodak istakli su danas brojni delegati, nije čak ni dobar osnov za daljnju raspravu, a pitanje je ko će ga iz kantona u kojima ima više realnog sektora podržati, jer većina uposlenih već prima najnižu plaću, a ovakvim nacrtom će doći do pada prihoda. Ovdje se radi o klasičnom lešinarskom zakonu koji treba dodatno da isiše novac iz društva i to konkretno od radnika u realnom sektoru i od poslodavaca. Ova reforma ne ispunjava niti jedan uslov koji je potpisan u reformskoj agendi. Predlagači zakona ističu, pored ostalog, i kako će simulirani prihodi od poreza na dohodak koji su prezentovani biti veći s obzirom da je simulacija obuhvatila prihode od nesamostalne djelatnosti, a ne i od dividendi. Kako tvrde, problematika je složena, ali je treba otpočeti. Međutim, opozicija ističe kako je analiza resornog ministarstva dokazala kvalitet, odnosno nekvalitet ovog zakona.
Ovim nacrtom i simulacijom koje nam je danas prezentirala vlada, mi gubimo 1.500.000 maraka, otprilike kanton 1.000.000 maraka i 500.000 koje trebaju biti raspoređene općinama. U ovako teškoj situaciji, to su veliki jataci kako na kanton, tako i na lokalne samouprave. Posebno zato što još nismo došli u fazu da imamo ovaj fair i korektan zakon o raspodjeli javnih prihoda. Da ne govorim o činjenici da se oporezuju dividende, da se oporezuje oročena štednja ljudima, znači koja će potaknuti podizanje novca sa banaka i stavljanje u jastuke i u čarape. S druge strane, iako je većina prijavljenih za diskusiju danas bila protiv ovog zakona, šef kluba Bošnjaka ističe kako će ovaj klub podržati nacrt zakona. Smatram da ima većine, a što neko koristi, znači ovaj dio, pa na neki način dolazimo od onog dijela gdje ovaj profesionalni dio dolazi, onaj dio predzborni. Nažalost, kažem, ne dati nešto da dođe, da se popravi, po meni nije u redu. I dok iz SDA sve one koji čuvaju interese građana optužuju da su počeli sa predizbornom kampanjom i samostalnog sindikata radnika poručuju kako je ovaj nacrt zakona još jedan u nizu koji obespravljuje radnike. Vrlo interesantno će biti kako će ljudi koji danas eventualno podrže ovakva zakonska rješenja protiv svojih građana vratiti se u svoje sredine i objasniti svojim građanima da su glasali da njihova primanja u narednom periodu budu još niža. No, znano je već odavno da većina delegata u parlamentarnim klupama predstavlja samo i isključivo stranke iz kojih dolaze, a ne i građane koji su ih izabrali. Stoga su stid, sram i objašnjenje BH delegatima vjerovatno nepoznanica. Za razliku od federalnih parlamentaraca, zastupnici Narodne skupštine RS-a nastavljaju sa efektnim radom i u narednim danima. Brojni zakoni će se naći pred entitetskim zastupnicima i to u produženo radno vrijeme. Biće rasprava i o takozvanim stvaraocima Republike Srpske, koji traže rješavanje materijalnog statusa. Prije nego što svi odu na godišnje odmore, u Narodnoj skupštini poslanici će morati da još 4 dana zagriju stolice u sali parlamenta i završe sa još jednom sjednicom kroz raspravu o 21. tački. Radit će se i produženo kako bi se sve završilo u predviđenom roku. Sudeći po najavljenim izvještajima, opozicija će imati priliku da iskoristi svoje argumente koje su već ranije iznosili. Ovdje će se pojaviti izvještaj Komisije hartije od vrijednosti Republike Srpske, izvještaj o stanju u bankarskom sektoru Republike Srpske, izvještaj Regulatorne komisije za energetiku Republike Srpske, izvještaj o sukobu Komisije za sukob interesa, godišnji izvještaj Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine i kad je riječ o strategijama, mislim da će posebno pažnju da izazove prijedlog strategije razvoja lokalne samouprave u Republici Srpskoj. Na današnjem kolegijumu razmatrano je i o službenim putovanjima poslanika i ovlaštenjima šefova poslaničkih klubova. Razmatralo se i o inicijativi stvaraoca Republike Srpske. Predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović objasnio je o čemu se radi. Tu se radi o regulisanju statusa narodnih poslanika u ratnom periodu, odnosno prvog saziva narodnih poslanika Narodne skupštine Republike Srpske. Pa to bi bolje bilo da čujete od samog predlagača šta se želi tu da se uradi. Uglavnom da se riješi status tih ljudi. Predlagač toga je predsjednik asocijacije i asocijacija. Da, gospodin Krešan. Čubrilović je najavio da će u Narodnoj skupštini tokom ljetnje pauze biti ugrađen lift vrijednosti od oko 80.000 maraka kako bi osobe sa invaliditetom imale pristup i spratovima zgrade Narodne skupštine, a ne samo prizemlju. Tender za javnu nabavku raspisan je 29. juna, a bit će okončan 14. jula. Osim toga, planirana je i nabavka jednog službenog vozila. U Varšavi je održan samit inicijative Tri mora koju su pokrenule Hrvatska i Poljska, koji okuplja 12 evropskih država. Cilj susreta bio je snažnije povezivanje država s izlazom na Baltičko, Crno i Jadransko more. Poseban gost bio je američki predsjednik Donald Trump, koji je ujedno održao svoj prvi javni govor u Evropi. Inicijativa Tri mora zamišljena je kao neformalna platforma za osiguranje političke podrške i djelovanja na konkretnim projektima, a okuplja 12 zemalja. Snažno je podržavaju Kina i Sjedinjene Američke Države, čiji je predsjednik danas poručio da su za tu regiju spremni ojačati trgovinske veze. Amerika se zalaže za otvoreno tržište. Nikad nećemo koristiti energent kao sredstvo ucjene.
bit ćemo vam vjeran i pouzdan partner. Inicijativa Tri mora ima potencijal postići sve ciljeve i to vrlo dobro jer imate jako dobre ljude koji će provesti ovaj posao. Poljska je jedan od najvažnijih partnera u NATO savezu, poručio je Trump, a potom se osvrnuo i na terorizam i ekstremizam kao najveće prijetnje sa kojima se SAD suočava. Na Varšavskom trgu prisutnima se prvo obratila prva dama Amerike. Kao što mnogi od vas znaju, glavna svrha predsjedavanja mog supruga je sigurnost američkog naroda. Mislim da se svi možemo složiti da bi ljudi trebali voditi miran život bez obzira gdje i u kojoj zemlji žive. Terorizam i ekstremizam su druge opasnosti s kojim se suočavamo. Amerika je bila žrtva brojnih terorističkih napada, ali ćemo ga zaustaviti. Pozvao sam lidere više od 50 muslimanskih zemalja da nam pomognu u borbi protiv terorizma. Uvijek ćemo pružiti dobrodošlicu novim građanima, ali ćemo uvijek zatvarati granice za terorizam. U svom obraćanju Trump se osvrnuo i na Sjevernu Koreju koja ne prestaje izvoditi pokuse sa raketnim projektilima i pozvao svjetsku zajednicu da se suprotstavi Pjongjangu. Odbio je reći novinarima koje bi poteze Sjedinjene Države mogle povući, dodavši da voli povlačiti crvene linije. Na marginama samita Trump se sastao i sa hrvatskom predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović i razgovarao o bilateralnim odnosima. Trump je također pozvao Grabar-Kitarović da učini sve što je u njenoj moći da se ubrza proces pomirenja na Zapadnom Balkanu, navodi se u saopćenju Bijele kuće. Iza susjednih izvora saznaje se da je hrvatska predsjednica rekla Trumpu kako cijeni američki stav da je pitanje granice između Hrvatske i Slovenije bilateralno. Američki predsjednik prihvatio je i poziv da posjeti Sloveniju, domovinu svoje supruge Melanije, saopćio je kabinet slovenačkog predsjednika. Nije poznato kada bi Trump mogao da posjeti Ljubljanu. Saudijska Arabija i njezini saveznici u katarskoj krizi primili su odgovor Dohe na svoje zahtjeve. Četiri arapske države koje su uvele blokadu Kataru izdale su zajedničku izjavu u kojoj tvrde da su katarski zvaničnici neozbiljno odgovorili na njihove zahtjeve. Saudijska Arabija i njeni saveznici nisu kazali koji su to adekvatni koraci koje bi mogli poduzeti, ali postoji zabrinutost za širi embargo koji bi naškodio ekonomiji Katara. Embargo će i dalje biti na snazi dok Katar ne ispravi svoju politiku u budućnosti i ne ispoštuje mjere koje su pred njima. Mi smo suverena država i imamo pravo preuzeti određene mjere u državnom zakonu. Također nastavit ćemo razmatrati ove mjere na pravi način. Četiri zaljevske države razmotrit će mogućnost novih mjera protiv Katara u skladu s međunarodnim pravom. Egipat je jedna od država koja se također protivi stavu Katara. Izražavamo žaljenje na negativan odgovor Katara i pozivamo ih na preispitivanje njihove politike, koja je pokazatelj njihovog neuspjeha u razumijevanju težine situacije. Četiri su države obnovile svoju obavezu očuvanja i održavanja dobrog odnosa s arapskim državama, uključujući i katarsko stanovništvo. Nadamo se da će razumni razlozi preovladati te da će Katar donijeti ispravnu odluku. Iz Katara navode da nisu demokratska država, ali i da sistem konsultativne monarhije uživa široku podršku tog naroda. Katar se protivi nasilnom ekstremizmu koji je prijetna cijelom čovječanstvu. Ono što druge države ne shvataju jeste problem imenovanja političkih protivnika teroristima samo kako bi ih ušutkali bez obzira na njihove agende. To je neopravdano i ne rješava probleme. Ne samo da je nemoralno, već i pogoršava problem tjerajući više ljudi u radikalizam, te odvraća pažnju od istinske borbe protiv terorizma. Zabrinuti smo kako termin terorizam može postati ispolitiziran nakon ove krize. Ova pitanja su razlog naših razmirica sa našim susjedima. Na Bliskom istoku postoje ozbiljni problemi, a ušutkivanje Katara neće ih riješiti. Podsjetimo, Saudijska Arabija, Ujedinjeni Arapski Emirati, Bahrein i Egipat su objavili 5. juna da prekidaju sve veze s Katarom zbog podrške terorizmu, zbog čega su uputili listu od 13 zahtjeva za koje žele da u najkraćem budu ispunjeni. A nove sankcije su u pripremi i za Sjevernu Koreju. Na vanrednoj sjednici Vijeća sigurnosti UN-a održana je burna rasprava, ali je preovladavalo insistiranje Sjedinjenih Država na sankcijama. Moguć je čak i vojni odgovor na lansiranje interkontinentalne rakete. Kina i Rusija se oštro protive takvim inicijativama. Predstavnica Sjedinjenih Američkih Država Nikki Haley
izjavila je kako su akcije Sjeverne Koreje brzo zatvaranje mogućnosti diplomatskog rješenja. Narednih dana predložit ćemo vijeću novu rezoluciju o Sjevernoj Koreji. Ako budemo ujedinjeni, međunarodna zajednica bit će u prilici da prekine dotok čvrste valute Sjevernoj Koreji. Tim novcem se finansira nuklearni program te zemlje. Ona prijeti ne samo Americi i našim saveznicima, već svim zemljama regiona. Akcije te države zatvaraju mogućnosti za diplomatsko rješenje krize. Rusija i Kina se protive novim sankcijama kao i vojnom odgovoru na sjevernokorejsko lansiranje rakete. Podsjetimo da sve članice imaju pravo veta u Vijeću sigurnosti UN-a. Pozivamo sve zainteresovane stranke da ne provociraju i huškaju na rat. Zbog toga su Rusija i Kina iznijele zajedničku inicijativu koja bi vodila smirivanju situacije. Pozivamo sve strane da pokažu suzdržanost i izbjegnu riječi ili djela koja mogu da pogoršaju tenzije i da rade zajedno da bi smanjili tenzije. Kina svakako je jasno protiv sjevernokorejskog lansiranja interkontinentalne rakete i čvrsto poziva Sjevernu Koreju da poštuje rezolucije UN-a. I zemlje Zapadne Europe su također kritikovale nedavni potez Pjongjanga i zatražile usvajanje nove rezolucije sa pooštravanjem kaznenih mjera protiv Sjeverne Koreje. Sankcije nisu same sebi cilj, ali kada se naše poruke, apeli i upozorenja stalno namjerno ignorišu, sistemski potreban je odlučni zajednički odgovor. Iz Sjedinjenih Američkih Država su ponovili da je posvećena odbrani Japana, svog saveznika na Dalekom istoku, te još jednom pozvali na diplomatsko rješenje. U Domu oružanih snaga danas je održana svečana ceremonija povodom obilježavanja završetka komandno-štabnog kursa 10. klase koja traje 24 sedmice. Kurs je fokusiran na proces donošenja vojnih odluka, borbeno komandovanje, sinhronizaciju aktivnosti te sistem operacija na ratištu. Misija ovog kursa je osposobljavanje oficira za uspješno obavljanje dužnosti ka komandno-štabnim pozicijama brigada i bataljona. Danas smo završili još jednu obavezu koja je stavljena pred nas. Mislim da smo završili na veoma dobar način, ali tvrdim kako to što smo napravili imat će veoma značajan doprinos u razvoju i u stanju oružanih snaga Bosne i Hercegovine u cjelini. Iz oružanih snaga navode još da su uspjeli u svojoj namjeri za osposobljavanjem novih snaga te da su osigurali sve što im je bilo potrebno iz veoma skromnog budžeta. Ja mogu samo izraziti svoje zadovoljstvo zato što današnja aktivnost predstavlja krunu našeg polugodišnjeg rada. Uspješnim završetkom ovoga kursa prelazimo u narednu fazu. Kurs je završilo 36 polaznika, a najbolji polaznik je podijelio svoje impresije i očekivanja nakon završenog školovanja. Obuka je bila dinamična. Ne mogu da kažem da je bila teška jer je meni bila interesantna, ali u svakom slučaju radilo se naporno, radilo se i kući, radilo se popodne. Zadaci su bili različiti, očekujem više zadataka, odgovornijih zadataka i više rada. Ovaj kurs bio je uvjet za postavljanje u čin pukovnika pripadnika oružanih snaga. Time se stvorio pravno-formalni uvjet za mogućnost zakonitog postupanja promicanja službi, te su se tako povećale mogućnosti i oružanih snaga. U Dnevniku toliko. Hvala na povjerenju i doviđenja.